U organizaciji mesnog odbora Suvnora Višnjićevo juče je u ovom mestu svečano obeležena 80. godišnjica velikog transporta, jedna je od najvećih ratnih operacija u toku Drugog svjetskog rata na području Srema. Pored meštana Višnjićeva, na prigodnoj svečanosti su prisustvovali predstavnici opštinske boračke organizacije, kao i boračke organizacije iz susednih mesta, kao i predstavnici Srpske pravoslavne crkve. Nakon polaganja venaca na spomenik palim borcima narodno-oslobodačkog rata i žrtvama fašizma, u prigodnim govorima istaknuti je značaj ove ratne operacije, u kojoj su učestvovala gotovo sva mesta u Sremu i koja je bila i prekretnica u razvoju narodno-oslobodilačke borbe, kako u Sremu, tako i u drugim delovima bivše države. U prigodnom kulturno-umetničkom programu učestvovali su članovi Kulturno-umetničkog društva Filip Višnjić iz Višnjićeva.